Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nastavljam gdje sam stao. Ovo je Tirmidijeva zbirka hadisa o istoj tematici. Znači ovo je veliko poglavlje koje između ostaloga govori o zikru. Pa sam prije govorio šta je zikr, vrste zikra i tako dalje. Odmah ovdje prelazim znači na stvar, znači na ono što se spominje u hadisu. Gore, što se vezuje za predavanje, otprije imaju neke fusnote, pa da ih spomenem, znači, ovaj Ebul Verd zadovoljava, znači, Makbul, Leđlađ i Ashab koji je kasnije živo u Damasku. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je, kaže, iz ovih njegovih riječi zaključio da bi mu, to jeste da bi on volio da mu Allah podari dovu koja će biti uslišana, kako bi u njoj od njega tražio i metak, te mu je zbog toga rekao da je potpuna blagodat ulazak u dženet te spas od vatre kako bi to tražio. Ovo znači mišljenje, govor nekog od učenjaka. Oni misle da bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako mislio, ili da je to mislio, da je to zaključio, da bi ovaj znači tražio i metak. Ali to ne mora značiti. Kao što sam prošli put objasnio, znači potpuni uspjeh, potpuna ta blagodat, kao što spominje u hadisu, to jest ovaj čovjek traži, znači hadis ono kao događaj, a nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to, nego taj čovjek potpuno blagodata, to je da čovjek uđe u dženet i da bude spašen od vatre. A to znamo baš te riječi, da se to traži od Allaha subhanahu wa ta'ala, znači da da dženet, a da sačuva od vatre, spominje se u rivajetima, ne samo znači što se tiče hadisa, nego ima ajeta o tom i po tom pitanju. Prema tome ovo što vi neki kažu da je mislio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to nije dovoljno tako reći. Čak ne volim ja da se tako to ne koristi, ne smatram to ispravnim. Da neko kaže, to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, zaključio tako i tako. Ne, nemoj tako iz gajba, nego možemo mi reći, mi vidimo, shvatamo, zaključujemo to iz hadisa, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allah najbolje zna. A ne da kaže, on je to zaključio, onda je to tako. Ne, to je već zalaženje u gajbe, ne smatram to ispravnim. Dalje kaže, bit će uslišano zato što se udovi Allahu subhanahu wa ta'ala obrati ovim riječima, jeli, uzvišeni i o plemeniti ja zel dželali u alikram. Dalje, sljedeći dio u komentaru kaže, to jeste ti si tražio da ti Allah podari strpljivost, a to podrazumije da tražiš i očekuješ još iskušenje. Umjesto toga trebao si moliti Allaha da te zaštiti od nedaća. Znači da i opet imaš iskušenje, da ti i te nedaće prebrodiš, ali da ne budeš iskušan više nego što možeš podnijeti. A i zato imamo podlogu u Kur'anu, jeli, pred kraj, znači, pred završetak, znači, sure El-Bekara. A zabilježu isto i Ahmed u Musnedu. Dalje, od Ebu Mameda je rekao, čuo sam Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada kaže, ko legavši u postelju sa abdestom bude spominjao Allaha, dok ga san ne savlada, neće se u jednom času noći probuditi, zatražiti neko dunjaličko ili ahiretsko dobro, a da mu ga Allah neće dati. Ovo isto znači, prenešen od više lanaca, a eto i to ima znači kod sebe Hasan al-Garib ocjenu od Tirmizije. Što tiče znači prihvaćanja dove kad čovjek spava po noći, to je tačno znači u zadnjoj trećini noći. To se znači može vidjeti iz drugih rivajeta, dijelo ovoga hadisa. Onda ja sam ovdje izbacio potpunu ocjenu, jel'i? Hadisa, kad sam izbacivo na drugom jeziku, normalno učili smo engleski silom ili milom, desetljeće jedno otprilike, pa onda to treba iskoristiti. Pogotovo kad nema sve kod nas. Ili da ima, zašto da ne opet? Zato što usto idu komentari, onda idu ocjene hadisa i tako dalje. Dalje. Dalje, ovo sve isto, znači, tematika je jedna od najvećih poglavlja u zbirci hadijskoj od Tirmidije. Od Ebu Bekra Siddika radijallahu anhu da je rekao, a prije toga ima neki događaj koji ne utiče toliko na hadis, uglavnom od Ebu Rašida da je rekao, otišao je kod Abdullaha ibn Amraj i rekao, ispričaj nam ono što se čuo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on mi kaže, baci list i reče, ovo je to što mi je dao napisati Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pogledaj, veli on, kad u njemu stoji da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, Allahov poslaniče, poduči me onome što ću učiti jutrom i večeri. Znači, izjutra i naveče. On reče, Ebu Bekre, uči
U prevodu značenja, o Allahu, stvoritelj nebesa i zemlje, poznavaoče nevidljivog i vidljivoga svijeta. Gospodaru i posjedniče svega što postoji, utječem ti se od zla moje duše, od zla šeitana i onoga čemu se on klanja, i da sami sebi kakvo zlo ili i da sebi učini, znači tebi se isto utječem, znači i od zla šeitana i od onoga čemu se on klanja, a i da sebi učinim kakvo zlo ili da ga učinim nekom muslimanu. Ovaj hadis sa sedom Hasanu Garib, znači ovo je poznato, jeli, ne vodi se kao vjerodostojno onim zbirkama zikrova i dova. Inače, ovo je od klasične, znači, literature. Učenjaci su mnogo i prije pisali nego što ono mi imamo, jeli, hiljadu ili više od hiljadu suneta u toku dana i noći, ili ono Hisnul Muslim ili neke zbirke dova, jeli. Imaju knjige koje su mnogo prije napisane, koji su mnogo opširnije. Pa o tom potom, nadam se, inšala, da će o tom jedan dan držati, znači, još detaljnije predavanje. Od Enesa radijallahu anhu da je jednom prilikom Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prošao pored nekoga drveta čije lišće bilo suho. On udari štapom po njegovim granama i lišće poče spadati. A on reče od riječi Elhamdulillah, Subhanallah, ve la ilaha illallah, Wallahu akbar, hvala Allah, slava Allah. I samo je Allah Bog, on je najveći, ili i Allah je najveći. Spadat će grijesi sa onoga koji bude izgovarao kao što lišće spada s ovoga drveta. Što se tiče ovoga rivajeta, on je, znači, garibun, slab. Jer kaže da nije poznato da je ovaj Amer slušao od Enesa. Kaže, jedino što nam je poznato je to da ga je on vidio i sa njim se susreo. Ali, što se tiče ovoga rivajeta, ima nešto što ga pojačava, tako da je ovaj tekst potvrđen. A to vidimo iz ove, jeli, zabilješke pod brojem 1200, da ga je zabilježio Imam Ahmed u svome musnadu sa sredom u kome su svi prenosioci pouzdani. Rekao sam, znači, kad se spominje nekad, kad kažu učenjaci da sve su ravi ili svi koji se spominju u lancu prenosilaca su pouzdani, ne znači da je to hadis sahih ili vjerodostojan, znači ne mora značiti. Može biti da su svi oni koji se spominju u lancu prenosilaca pouzdani, ali može biti da je lanac prenosilaca prekinut ili da jedan nije slušao drugoga ili nije nikako mogao, iako je živo, nije se sreo s njim i tako nešto. Tako da ne mora znači da je to tako vjerodostojno. Ali to znači spadanje grijeha sa čovjeka, a kad čovjek čini neka dobra djela, to je poznato. Prvo znamo za znači princip, za koncept oprosta grijeha iz Kur'ana, jel? Da dobra djela uklanjanju loša. Isto tako znamo i da to se može činiti sa samim zikrom, da je to jedan način, znači činjenje dobrih dijela, izgovaranje ovih riječi, a isto znamo i kad čovjek uzima abdest, znači da ono sa svakom kapljicom otpadaju grijesi, tako vidimo kakav je ovaj izvestan primjer dao, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači što može biti da je ovo vjerodostojno kod imama Ahmeda, jel, može biti. Što se tiče samog rivajeta, inače sve su ove riječi, normalno ovaj zikr je potvrđen brojnim drugim, jel, ne samo i hadisima, nego se ove stvari spominju, znači i u Kur'anu, ovi zikrovi. Dalje, sljedeći rivajet spominje se ovaj Umare, pa kaže ovdje, neki smatra da je on ashab Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, međutim Ibn Hibban u dijelu Ethikat, znači oni povjerljivi, znači o tim povjerljivim ravijama govori, kaže, kogod bude mislio da je Umar ashab, čini previd, znači pogriješio je. Neki bi rekli možda, ili ovdje ne spominju, iako nekad koriste, rekli bi prijevid, znači oni misle da se svaka riječ može znači i u ijekavskoj formi, što ne može. Znači ima prevod, nema prijevod. Ima prelom, nema prijelom. Ima previd ili predvid, a nema prijedvid. Ali eto, kad ljudi počnu da koriste, kad počnu da tu ubacivaju riječnike, onda je ima, onda to postane. Jel? Desi se i to. Mene takav način. Ali čisto kod nas se govori ijekavski u tim područjima, nema kod nas, znači ima samo previd ili predvid. Ispravnije je kod nas bilo predvid nego previd. Neko je, znači, nešto predvidio, a nije previdio. A predvidjeti, znači, ne misli se ovdje nagađati, znači, ili gatati, nego počiniti grešku u tome kontekstu. Kaže, prenio od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem samo jedan hadis,
I to ovaj neki vele da ga je prenio od nekoga ensarije, a on od vjerovjesnika, sallallahu alaihi wasallam. Dalje. A za dovu, ko nakon akšamskog namaza 10 puta kaže, nema drugog Boga osim Allaha, on je jedini, nema druga. Njemu pripada sva vlast i hvala. Znači, ja sam govorio ono prije, mogu ovdje usput spomenuti, kad se kaže nema druga. Allah je uzeo, znači, Ibrahim, ali i selam za svoga prijatelja. Ali nije isto, znači, Halil i nije isto šerik. Znači, šerik je ovo, znači, partnerstvo. Znači, ne, neko što je sudrug u nečemu, a toga nema. Pa se to, znači, na to odnosi. Nije da ne postoje Allahovi prijatelji i Allahove vlije. Postoje takvi ljudi, jel? Kaže, on je jedini, nema druga, ili onda u tome kontekstu sudruga, njemu pripada sva vlast i hvala. I to objašnjava ovo, znači da njemu pripada sva vlast i hvala, znači nema nikoga ko bi mogao da traži ili da slučajno Allah subhanahu wa ta'ala dijeli vlast ili hvalu, da neko bude jeli, zaslužan da ima nešto od vlasti ili da bude hvaljen mimo Allah subhanahu wa ta'ala. Nema takvi. Drugo je znači ono kad se kaže zahvaliti se nekom i biti zahvalan, što je učinio nešto ti dobro u ime Allaha, jel, pa ti u ime Allaha vratiš, znači to je nešto drugo, jel, ne odnosi se na to. Kaže, on je onaj koji oživljava i smrćuje i on je nad svim moćan. Kaže, Allah će mu poslati stražare koji će ga sve do svanuća čuvati od šeitana i upisati će mu zato 10 sevapa koji uvode u džennet i izbrisati 10 velikih grijeha, imaće zato nagradu kao da je oslobodio 10 robova vjernika. Kaže, poznato samo na ovaj način, jer ovaj umare i nije nam poznato da je slušao hadise od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, što hoće reći nije ovo vjerodostojno. Normalno tekst je vjerodostojno, što se tiče ove nagrade ovako u ovome kontekstu nije vjerodostojno. Allah najbolje zna. Znači što se tiče samoga teksta dove, on je poznat, spominje se, ili bolje rečeno zikra, spominje se u ili brojnim rivajetima koji su vjerodostojni. Što se tiče ovoga, nekad je dova u formi zikra, nekad je zikr u formi dove, nekad se koristi riječ i za jedno i za drugo. Znači sve od konteksta. Ali inače, zikr je ono veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala, dova je kad se nešto traži od gospodara ili da da ili da otkloni. I nešto slično tome. Onda, znači, može i oba dvoje, može nekad da bude i zikr i dio dove ili dova da bude sa zikrom zajedno. Jel? Što se tiče ovoga drugog dijela, može biti nešto tu problematično, jel? Ali ima nagrada, znači, za... Da ima, znači, gdje se spominje posebno još, znači, u rivajetima, znači, 10, kao da je čovjek oslobodio 10 robova i tako dalje. Ima, znači, kao da je oslobodio i sinove, i od sinova Ismaila, ali ih selam i tako dalje. Dalje. Kaže, meleke kao stražare koji će ga sve do svanuća štititi od šeitana. Da ga štite, znači, od šeitana, a ovo je zabilježio još i Nesaj u svome sunenu. Nesaj je zbirka ovdje, znači, čitava snimljena na engleskom jeziku sa ocjenom svakako, jel, hadisa, a jedan dio sam, znači, pročitao hadisa, što se tiče Nesaj je zbirke, ali nisam ih komentarisao, znači, ima Nesajeva zbirka, to ono, 5000 i nešto hadisa, što je kraća verzija, ima ono, i kubra, znači, to bi bilo sugra, ima i kubra, jel, ali to su sa lancima, prenoslaca koji se ono ponavljaju. Inače, što se tiče vjerodostojnosti, poslije Buhari i Muslima, najbolja je Nesajeva zbirka hadisa, Allah najbolje zna, tu je najveći procenat vjerodostojnih predaja. Dalje, o vrijednosti pokajanja traži oprosta i o Allahovoj milosti prema njegovim robovima. Od Zira ibn Hubejša da je rekao, došao sam Safanu da ga upitam u vezi sa mesom po obući. Ugledavši me, on upita, zašto si došao? Zir, rekao sam mu, došao sam žudeći za znanjem, on će na to meleki. Vidimo neki i prevode sa palatalizacijom, znači pa budu meleci. Pa nije znači jednina melec, nego melek. Pa zato što je to riječ stranoga porijekla u našem jeziku, onda one obično i nisu ili ne podliježu promjenama glasovnim. Ne dođe, ko što je ovdje došlo, znači do palatalizacije. Ali, obično se znači kod nas prevodi meleki, ali evo desi se da neko prevodi znači meleci. Pa treba znati da nije jednina melec, nego melek. A i c nema u arapskom jeziku, iako neki Arapi u nekim dijelovima govore znači c, ali to slovo
u arapskom jeziku ne postoji. Znači da meleki podbacuju svoja krila pod onoga koji traži nauku, zadovoljni onim što traži. Znači ovo prvenstveno se odnosi na islamsku nauku, normalno nema neislamski, ima nešto što je zabranjeno, neko zabranjeno znanje. Za zabranjeno znanje smo čuli iz ajeta, iz hadisa. O tome sam prije govorio, ali znači, kad traži čovjek islamsko znanje, ono znači znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala, o islamu, o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, to je znači. Znači u ajetima, u hadisima. A ima i neko drugo znanje kao ratovanje, oružju, što je apsolutno nužno. Moraju muslimani da to znaju, jer da bi mogli sačuvati svoju vjeru i čast, i metak, i svetinje, i tako dalje. Pa i to isto, kad se traži znanje, ja sam ubijeđen da će meleki podbacivati svoja krila pod onoga koji traži i takvu nauku. Jer ne može opstati bez toga musliman, jer je ono naređena borba, kao što znamo, propisana borba, jel, Kur'anom. Kaže, rekao, nešto me kopka u vezi sa meshom po mestama, znači potiranjem. Nakon velike i male nužde, a ti si vjerovjesnikov, sallallahu alejhi ve sellem, ashab, pa sam došao da te pitam da ti šta nisi od njega upamtio u vezi s tim. Jesam, odgovorio on. Kada bismo bili na putu, on bi nam naredio da ne skidamo mestve 3 dana i 3 noći. Znači, ovo naredio, znači, možeš tako. Nije obavezno, znači možeš, imaš pravo da činiš mes, znači da potireš po mestama ili po čarapama, jel, ukoliko ispunjava jedne uslove, ne moraju biti, znači od kože, kaže 3 dana i 3 noći, zbog velike i male nužde i zbog spavanja i da ih skinem ukoliko postanemo nečisti džunup. Znači ako je džunup čovjek postao, onda mora da skine da se okupa. A jesli ga čuo da je nešto spomenuo u vezi sa ljubavlju, pitah jesam, odgovorio on, bili smo sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na jednom putovanju i dok smo tako jedan put bili s njim, neki ga beduin zovnu, Muhammede, visokim tonom. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu se odazva isto tako visokim tonom. Mi mu rekao smo, spusti ton, ti si kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, zabranjeno ti je da u njegovom prisustvu podižeš ton. Znači imaju ajeti koji zabranjuju dizanje tona u prisustvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo i sure Al-Hujurat. On reče, tako mi je Allah, neću ga spustiti. Potom beduin nastavi, čovjek nekoga zavoli, a nije u mogućnosti da ga u potpunosti slijedi. Čuš to, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem reče, čovjek će na sudnjem danu biti sa onim koga je volio. Potom nastavi da nam priča sve dok ne spomenu kapiju na zapadnoj strani, po čijoj bi širini putovanje iznosilo, ili je rekao, po čijoj bi širini konjanik putovao 40 ili 70 godina. Sufjan kaže, ona se nalazi prema Šamu. Allah ju je stvorio onoga dana kada je stvorio nebesa i zemlju i učinio je otvoreno za pokajanje, to jeste za teobu, i neće se zatvoriti sve dok se sunce ne rodi sa te strane. Ovo je znači jedan od podruži rivajeta, kao što vidimo. Kaže, ovdje se radi o dilemi nekih prenosilaca ovoga hadisa pod 1205. A to je znači, je li 40 ili 70 godina. Znači, tako se spominju u hadisima kao dijelovi imana, ono, jel, 60 ili 70, pa kažu činjenici kad ima to ili taj broj, Muhammed s.a.v. kažu, nije tako govorio, tako da je ovdje učenjaci skreću pažnju i kažu, ovo nije, znači, tako rekao Muhammed s.a.v., nego je to je sumnja ovoga, jel, 40 ili 70, ili on zaboravio, ili ne zna, nekad može biti, možda da ima i tako, jel, Allah najbolje zna, imaju tu razne mogućnosti. Kaže, ta kapija se nalazi prema Šamu, a Šam je zapadno od Medine, jel, to sad ovi nekoliko tagutskih zemalja što nose imena tamo, jel. To je sada Šam, ta teritorija. Dakle, ta kapija, zove se kapija pokajanja i teube, i neće zatvoriti sve do sudnjeg dana. Znači, čovjek se može kajati do sudnjeg dana, a bilježe ovo Ibn Mađe, Ibn Hibban, a i Hakim. Što tiče, znači, ovoga rivajta. Dalje, od Zira Ibn Hubejša, također da je rekao, došao sam Safanu, pa ja ne čitam ovako nekad njihova puna imena i prezimena. Ako je potrebno, to se može spomenuti nekad. U nekim situacijama, jel? Kad se spominje tamo da je u onoj bitci koja je bila u početku jako teška za muslimane, jel? Poslije oslobođenja Mekke, da je ostao Ebu Sufjan uz Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa su mislili neki, evo to je, znači Ebu Sufjan, ono, čvrsto povjerovao, jel? Pa nije problem da je čvrsto povjerovao kasnije, ali tada nije bio. Nije bitno sad je li on povjerovao, ovo što ću da kažem, da to nije bio Ebu Sufjan. Nije to bio onaj Ebu Sufjan za koga ljudi znaju. To je bio jedan drugi Ebu Sufjan. Jedan koji je bio bliži rod Muhammedu s.a.v. koji je tek postao musliman kasnije. Koji je izabrao da bude kafirčina 20 godina, znači. To je jedan drugi Ebu Sufjan. Pa znači ovdje skrećem pažnju kad se kaže Safan, koji je, znači, ako nije bitan kontekst, ne navodim njegovo ime i prezime i tako dalje.
onda kad neki kažu, pa dobro, lakše je bilo da si rekao Safan ibn Asal el Muradi nego da sve to kažeš. Pa znam, ali to treba reći u formi, u vidu znanja. Treba to isto reći. Ili ako se jednom to kaže, ne mora se kasnije desetinama ili stotinama puta navoditi nečije potpuno ime i prezime i odakle iz svog mjesta, iz svog plemena, ako nije to potrebno. On me upita zašto si došao. Kaže, došao sam žudeći za znanjem. On reče, saznao sam da meleki podmeću svoja krila ispod onoga koji traži nauku zadovoljni onim što čini. Rekoh mu, nešto me kopka u vezi sa mesom pobući, pa jesi li šta o tome upamtio od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Jesam, reče on. Kad smo putovali ili bili putnici, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam naredio da ne skidamo mestve 3 dana zbog velike i male nužde i zbog spavanja, a da ih skinemo ukoliko postanemo nečisti, odnosno džunup. A jesi li šta od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem upamtio u vezi sa ljubavlju? Pita, jesam, odgovorio on. Bija smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na jednom putovanju, kad ga iz zadnjeg dijela kolone visokim tonom zovnu neki neotesani i grubi beduine. Uzviknuši, o Muhammede, o Muhammede. Polako rekoše mu ljudi, to ti je zabranjeno. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu se odazva istim tonom, a on nastavi. Znači, odazva mu se Muhammed sa istim tonom, da ga ne bi ponizio pred ljudima, da ga ne bi kritikovao, da kaže šta hoće da kaže. Neki se ljudi postide, neki ljudi će se reagovati drugčije. Neko se postidi pa neće da pita. Ako dotad nije znao, pa onda stane. Pa onda da se ne osjeća loše, da ne bude ponižen. Pa onda isto da ne bi otjeran čovjek bio ili da ne bi osjetio više nelagodnost nego što treba. Onda isto tako imamo brojne primjere, znači da se radi ili ugodi ljudima kad se može na ono što su oni navikli. Čak i nevjernici tražili su da pred bitku na Bedru izađu neki musliman, traže dvoboj. Pa je Muhammed sve pristao na to. Izašla trojica njihova i hoće dvoboj. Znači, hoće dvoboj, ako su bile trojica, nije to troboj, nego dvoboj između svake trojice. Znači, prvi, njihova trojica, to bila 3 dvoboja. I onda izašla 3 muslimana od Ansarija. Pa oni kažu, ne želimo mi vas, ne znamo, mi hoćemo i svoga naroda. Pa su oni mušici iz Kureša htjeli dobiju muslimane, mumine ili vjernike, muhađe iz Kureša. Pa su izašla trojica. Pa je Muhammed sam rekao, izađi ti, rekao da izađu. Pa, znači, ja im ne bi ni to dopustio, ali vidimo da se to može uvjeriti. Znači, ja ne bi u nekim situacijama ni to dopuštao kafirima, u nekim bi. Jer i to je slijedjenje Muhameda sa sve, sad kad znam. Znači, ali eto vidimo da bi Muhammed sa sve uvijek popustio, dopustio onog je moglo. Znači, ako ima nešto halal i ovome čovjeku, znači, odgovorio istim tonom, da bi ovaj čuo, da bi ovaj shvatio i pokazuje, znači, da se može i na takav način, jel, pričati. Da se čuje šta hoće ovaj da kaže, da on postavi svoje pitanje, da ga ne bi otjerao od vjera ili nešto slično. A normalno, ako će neko da bude kafir, nismo mi krivi, moramo govoriti istinu na način kako je objavljeno i, znači, a praktično to na onaj način kako je to radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, on mu se odazva istim tonom, on nastavi, čovjek nekoga zavoli, a nije u mogućnosti da ga slijedi u potpunosti. Kad to ču Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, čovjek će biti sa onim koga je volio. Potom nastavi da mi priča, veli zir, i ispriča mi da je uzvišeni Allah na zapadu stvorio kapiju pokajanja po čijoj bišini putovanje iznosilo 70 godina, a neće se zatvoriti sve dok se sunce ne rodi sa te strane. Znamo li da nema čovjek više vremena da se kaje, gotovo je. Kad sunce izađe sa zapada, gotovo je. Znači, više tad nema pokajanja. To znamo iz brojnih drugih hadisa, pa se to ovdje spominje. Vidimo u ovom rivajtu 70 godina. Samo nema ono i 40. Ili 40. Dalje, na to aludiraju riječ uzvišenog onoga dana, kada neki predznaci od gospodara tvoga dođu, nijednom čovjeku neće biti od koristi to što će tada vjerovati ako prije nije vjerovao ili ako nije kao vjernik, kako dobro uradio. Reci samo vi čekajte, mi ćemo doista čekati. Ovo znači je zadnje ajet iz sure El-En'am. Spominje se, jeli, 158. ajetu, prevodu znači. Dalje. Od Ibn Omara da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah prima pokajanje roba se dotle dok mu duša ne dođe do grkljana. Ovo je
komentaru kaže, po mišljenju većine islamskih učenjaka, ovaj hadis ima općenit, znači uopšten smisao. To znači da Allah prima pokajanje svakoga roba ukoliko ga uputi prije nego mu se približi smrt, znači prije nego što umre. A imamo isto da neki mogu da zakasne, ne svima znači. Ne znači svima, znamo da faraonu nije prihvaćeno, rekao je da vjeruje ono ili da vjeruje u da nema drugoga boga osim onoga u šta ili u koga vjeruje Benu Israil, pa mu nije prihvaćeno. Pokajao se na vrijeme, ali nije. Znači, ovaj hadis je uopšten, a nije detaljno. Pa isto znamo iz Kur'ana da se ne prihvata pokajanje onih koji na smrtnoj posteli kažu ja se sad doista kajem. Tako da i to je prekasno za neke ljude. Znači, primjer je uopšte iz sure En-Nisa ovaj primjer, a isto tako znači za faraona znamo iz sure Yunus. Isto da je to prekasno bilo. Znači ima prekasno za pojedince i prekasno za ljude u grupi nekoj. A i prekasno znači kad dođu neki znakovi kao što je jeli, pojavljivanje ili izlazak sunca na zapadu. Dalje. Kaže neki pak od Hanefija učenjaci smatra se odnosi isključivo na nevjernike. I znači što se tiče ovih mezheba, ovo neki mišljenja, ovo ono, to ja sam srozo i odbacio, ali ovdje je zanimljivo, znači, ova misao što kaže, odnosi se isključivo na nevjernike. I to imamo događaj onoga dječaka židova, koji je na smrtnoj posteli primio islam. Znači, što se tiče nevjernika, i to je tačno. To je tačno, ali to ne mora značiti svih nevjernika, kao što sam dao primjer faraona. Kaže, Allah će primiti od njih pokajanje ukoliko se pokaju prije nego im se priključi smrt. Ukoliko se pak pokaju na smrti, Allah neće primiti njihovo pokajanje, što potvrđuje slučaj faraona. Vidimo kako ovi, znači, razlikuju ovi neki učenjaci, znači, momente. Ima neko na smrtnoj postelji, kaže, pa umrzo posle toga umre. A ima neko ko ono malo živi, pa onaj, znači, pa njemu se prihvata. Znači, vidimo kako oni vezuju faraona za neko vrijeme. Oni misle, ono, je li bliže smrti. Ima, znači, blizina dan, ima nekoliko dana ili nekoliko sati, ili ima nekoliko minuta. A neka si u sekundama radi. Kaže, prvo mišljenje pak ispravnije i prihvatljivije onima utemeljenjem i riječima uzvišenoga. A to je ovaj ajet koji sam ja malo prije spomenuo. Uzalo na kajanje onih koji čine hrđava djela, a koji kad se nakon, to jeste kad se nekom od njih približi smrt, govore sad se zaista kaje. A i onima koji umru kao nevjernici. Znači, kasno je kajanje. Kasno je kajanje, znači, i nekim muslimanima. Jer prvo, kasno je kajanje što može biti da nisu ispunili to što je potrebno za kajanje. Znači, ako je na smrtnoj postelji, pa je nešto uradio, pa treba da bude šerijatski kažen, da bi mu taj grijeh bio oprošten na dunjaluku. Pošto je bolestan i pošto umire i pošto ne može stignut biti kažen, onda nosi taj grijeh sa sobom. Na primjer, ako je optuživao žene za nemoral, onda mora da bude ono po Kur'anu bičevan 80 doraca. Ako nije izvršen na njim kazan, onda će odgovarati za to na sudnjem danu. To je jasno. A neko će odgovarati za svoja zlodjela i na dunjaluku i na ahiretu. Na dunjaluku bude ubijen, a na ahiretu opet odgovara. Naprimjer, onaj koji je ubio nevinu osobu. Biva ubijen, ali opet mu nije oprošteno zato što će tražiti sad ovaj ubijeni. Ovaj nevini će tražiti svoje pravo. Baš kao i njegovi nasljednici. Dalje, a koji kad se nekom od njih približi smrt govore sad se zaista kajem, a i onima koji umru kao nevjerni. Znači, umiranje kao nevjernika, to je jasno svima. A ovo je, znači, polemika kad se od nevjernika prihvata, znači što se tiče faraona i isto ovdje ono kajanje ili od ovih nekih muslimana, griješnika, za neke grijehe sigurno ne mogu biti oprošteni zato što nisu ispunili uvjete te teube, ili pogotovo ako su činili grijehe prema nekim ljudima, nisu tražili halala, znači kako će dobiti onda nose grijeh kad nisu dobili izvinjenje od tih ljudi. Ili? Kaže, njima smo bolnu patnju pripremili prevod značenja sura Nisa 18. ajet. Znači vidimo ovdje objašnjenje toga, iako su naveli iste dokaze koje sam ja spominjao, oni su neki, jeli, zaključuju ovako, zaključuju onako. Uglavnom, ovo nije nešto što je kao neka fetva što se dava. Znači, ako nevjernik umre kao nevjernik, ne klanja mu se dženaza. I normalno ne može se naslijediti, niti se naslijedi, niti sve ni propisi što važe za nevjernika. Jel? Ukoliko onda ima razilaženje ovdje, mi ne možemo da tucat. Jel se neko stigao pokat, može se pokat ovo. Uglavnom, što tiče muslimana, njemu se svakako klanja dženaza ako umro kao musliman. E sad, ako neki kafir ko faraon, da li će se smatrati vjernikom ili nevjernikom? Jer faraon govori riječi islama, neki su govorili da on laže, da on u tome momentu on lagao i tako dalje, ali ne mora znaš da je lagao, nego može biti da je prekasno, jer povjerovat će svi na ahiretu. Svi će znati da je Allah subhanahu wa ta'ala istina, da je
islam, istina da su poslanici, istina ko što je sve spominjeno u hadisima, da je sudnji dan, da je vatra i da je dženet, da je sve to istina. Znači, to je postoj i sad će on to i kušat. Ali kasno je tad vjerovat. Znači, znamo i nevjernici da će iskreno ispravno vjerovat kad se suoče sa kaburskim azabom i kad se suoče sa sudnjim danom i džehennemom vječno i za uvijek. Tad svi vjeruju da su u džehennemu, da džehennem postoji. I sve tako je. Vjeruju tada, ali kasno je tad vjerovat. Tad su oni svi po ubjeđenju vjernici. Svi tad imaju ona imana, ali nisu muslimani faktički i nisu, znači, od onih koji su iskreni na vrijeme bili. Dalje kaže, po smislu slično prethodnom hadisu, ovo po 3.7.8.1. Vidimo, znači, kad su isti dokazi kod ljudi, kako imaju neki ljudi, znači, različito shvaćanje, ne mora biti ni da je pogrešno. Ali može biti, recimo, da je ograničeno ili da je djelimično ispravno i tako dalje. Onda se može desiti isto kad čovjek čita i dalje istraživa, uči, pa makar si ajeti hadisi bili pred njim, može biti da kasnije promijeni mišljenje, da misli da je ovo jače ili da pronikne u neku, recimo, meselu, neko pitanje, pa da mu se učini da je ovo drugo bolje ili da dođe do nekoga drugoga stava. Normalno, svi stavovi tu su već spomenuti, znači u Kur'anu i hadisu nema van toga. Ne može nešto da bude bazirano na nečemu što nije ajet ili što nije hadis. Rekao sam, ili svaki ajet i svaki hadis dokaz sam po sebi, ne treba se dokazivati. Dalje. Što tiče bilježenja ovoga, bilježi još i Ahmed i Ibn Mađe, a također Ibn Hibban, a i Hakima i Bejheki. Ovaj, znači, rivajt ovaj hadis Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Od Ebu Hurajre da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao, Allah se obraduje pokajanju nekog od vas više nego što se neki od vas obraduje kada nađe ono što je izgubio. Ima dosta, znači, hadisa po ovom pitanju, također ima onaj događaj, jel, kad čovjek izgubi ono sve u pustinji, izgubi nadu i za život i umire i ono, ode mu jahalica, znači i hrana i voda i metak, pa onda kasnije nađe, pa je ovo poznato. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala voli da se ljudi kaju, to jeste da traže oprost za grijehe od njega, a voli i da ne griješe. Dalje. Spominje se od Ebu Ejuba, koji, pošto mu se približi smrt, reče, skrivao sam od vas nešto što sam čuo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada veli da vi ne griješite, Allah bi stvorio ljude koji će griješiti kako bi im praštao. Znači, prepao se čovjek da ne bi ljudi pogrešno shvatili. A ne, znači da to odudara od Kur'ana i od hadisa. Ne sad da ljudi znaju da trebaju da griješe. Pa nećemo mi reći ko su govorili oni tamo satanisti, oni sihrbazi, neki ruski, nije bitno, neću da ga spominjem, znači koji je tako navodio, govorio, možda sam ga neđe drugo spominjao, hoću ovdje isto da skratim, koji je navodio tamo ne žene da čine nemoralna djela, jeli, pa kaže, moramo počiniti velike grijehe da bi se kajali, jer Bog kaže, voli pokajanje. Ali mi ne vjerujemo, ne radimo mi tako. Znači, ljudi su stvoreni od žurbe, što znamo iz Kur'ana, stvoreni kao slaba bića i nema bezgrešnih ljudi, ni poslanici, ni vjerovjesnici nisu bezgrešni. Ko misli da su oni bezgrešni, da nemaju greške, znači, to su kafir ljudi koji tako vjeruju. Mi ne vjerujemo tako. Mi vjerujemo da je Muhammed s.a.v. živo i da je umro i da se umire od dunjaličkog života i da duša svaka okusi smrt, to znamo, jer i da je griješio Muhammed s.a.v. kao što su griješili drugi ljudi normalno kod njega i kod Allahovi i poslanika i vjerovjesnika, to je najmanje grešaka, najmanje pogrešaka. Ali nisu ni oni bezgrešni. Ko vjeruje da su poslanici bezgrešni, takav je kafir. Normalno da su oni bezgrešni, da ne mogu pogriješiti, ne mogu počiniti kufr i širk. Ne mogu postati nevjernici, otpadnici, kao što su neki od ovih sektaša, kao Havariđa, vjerovali, na primjer, ili kao što u Bibliji svaki maltene poslanik i vjerovjesnik je optužen za kufr, za nevjerstva, za paganstva i tako dalje. To nema u islamu. Da vi ne griješite, Allah bi stvorio ljude koji će griješiti kako bi im praštao. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji prašta i moraju biti neka stvorenja koja će, znači, činiti svojevoljno neke grijehe i kajati se, Allah subhanahu wa ta'ala će im isto opraštati. To je jasno za shvatiti. A vidimo kako ovaj sačuvao, znači, da ne bi utajio znanje, rekao je to jer je bojao se da će neki ljudi to pogrešno shvatiti. Ali ja, ti, tamo neki 5. i 10. musliman, mi se ne bojimo. Znači, mi čim spomenemo, saznamo neki hadis, mi godma kažemo, spomenemo i kažemo. Da je rekao Muhammed s.a.v. u prevodu značenja da vi ne griješite, Allah bi stvorio ljude koji će griješiti kako bi im praštao, a pošto nema takvi ljudi, pošto nisu ni oni bili ti koji nisu griješili, nisu drugi ljudi ni stvoreni, niti se to moglo desiti. A onda, ovo je poznato, znači,
da vratim gore, što se spominje, znači, u hadisu, da vi niste, znači, leula, znači, ima u nekim kontekstima da se to ne govori, da se ne govori, znači, uopšte to, ali ima u kontekstu, znači, znamo iz Kur'ana, iz hadisa, kad se mogu koristiti, govoriti ovakve riječi, no, i to nije otvaranje, znači, vrata šeitanu. Nekad se spominje riječ in, znači, ono leula i in, nekad je potvrda to mora tako biti, a nekad je da se to nikako ne može ni desiti. Znači, ne može se desiti da, ne, da ljudi ne griješe. Nego moraju griješiti, sigurno će ljudi griješiti. Najbolji su oni koji se kaju i što manje griješe. I tako dalje. Nemojte dozvoliti da ovi sufijski sektaši ubacivaju takve stvari, da se može moliti, obožavati poslanik, da se može njemu upućivati dova. Jeli, da traže od Muhameda sallallahu ono što samo pravo Allahu. Jel? I da govore gdje će šeć da je umro, ti si kafir, on ti kažu. I tako dalje. Mi kažemo, vi ste kafiri. Nema kod nas, oni misle da je Muhammed s.a.v. bezgrešan, a to nije, niti su poslanici, niti su vjerovjesnici bezgrešni, jer sam Muhammed s.a.v. kaže svaki, znači čovjek, svaki sin Ademov griješi. Znači ovo kad se kaže Benu Adem, sinom Ademovi, ne odnosi se samo na njegove sinove, odnosi se normalno na kćerke, nego takav je govor, takav je jezik, znači tako se spomine preci, tako se spominju. I kad kaže nekog, ko su ti preci, ko ti je predak, ne spominje se, kaže, ne kaže se ni u našem jeziku ko ti je pretkinja, ili koje su ti pretkinje, nego se spominje u muškom rodu, odnosi se znači na muško i na žensko. Ko ti je predak, ko su ti preci, ne kaže se ko su ti pretkinje ili pretkinja. Mada eto, mogla bi ta riječ da bude i u našem jeziku, ili možda i postoji zvanično, ali vidite koliko je neobična ta riječ, koliko se u ženskoj formi ta riječ neobično koristi, jer se podrazumijeva, znači iz muškog roda, odnosi se i na jedno i na drugo. 3784, slično prethodnom hadisu također. Ebu Jurbel Ensari je znači poznati, Asa Muhammeda sallallahu alaihi wasallam kaže, koji je ukopan u Istanbulu, znači bio je poznati muđahid u džihadu, bio svo vrijeme, kaže po pitanju njega da je skriva ovaj hadis iz bojazni da ga ljudi bukvalno ne shvate i ne počnu se oslijanti isključivo na Allahovu milost, a zapostavljati vjerske aktivnosti. Znači ovo i ovaj komentar, ovo što stoji, znači može biti bukvalno pogrešno. Kako? Pa kaže da ga ne bi ljudi bukvalno shvatili. Pa bukvalno ako se shvati, znači riječ poriječ kako treba, onda će shvat ovo ko sam ja shvatio, ko što mi shvatamo. Znači, bukvalno ono kako treba, kako stoji riječ. Nije problem u bukvalno. Problem je što nije bukvalno. Što nije shodno arapskom jeziku. Što nije shodno značenju riječi i samih slova. Jer u tome je problem. Nije problem u bukvalnosti, nego u suprotnosti bukvalno. Ali to se koristi u jeziku, to bukvalno nekako drugčije. Ono kao zatucan, kao budala čovjek, kao jedno piše, a on drugo shvata. Pa su neki ljudi rekli ovo više kod ovih drugih ljudima, ovih sektaša, nemuslimana, terorista, satanista, ovih drugih nevjernika. Znači, kod njih je to, kad stoji nešto u tekstu pa im se ne sviđa, ne valja vjera, kaže, nemoj bukvalno shvatat, kaže, to je preneseno značenje, to je, hoće da kažu, ne znači to to. Pa ja kažem, imate li vi u vašoj knjizi, u vašoj vjeri, nemoj lagat. Kaže, imamo to, to je jedno od Božjih zapovjedi. Jel tako? Znači li to nemoj lagat laži? Kaže, ne znači, kako to? Pa piše nemoj lagat. Pa znači, tu uzimaš bukvalno gdje ti treba. A vamo gdje se spominje, kad onaj dolazi i kaže, ko će prevariti ovoga čovjeka, zavesti tamo, pa mu kaže, ja idem lagat, pa mu kaže, Bog, idi, učini, laži. Kako to sad? Kako to bukvalno? A vama nije bukvalno. Znači, ovo nije iz bukvalno, nego da ljudi ne shvate iz nečega drugoga razloga, a ne iz bukvalnosti. Ali eto, bukvalno može biti, znači, u pozitivnom i negativnom kontekstu. Kaže, i ne počnu se oslanjati isključivo na Allahovu milost, a zapostavljati vjerske aktivnosti. Znači, mora se čovjek znači, nije to samo Allahova milost, nego treba da bude bogobojaznost. Mora čovjek da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Da se boji, znači, za sebe i boji se vatre koja ga može pržiti radi grijeha što je počinio. Koja su toliko veliki grijesi da to ne treba da mu bude oprošteno dok ne bi odgorio, na primjer. Ima i takih situacija, ima i takav scenariju može da se desi čovjeku, znači da tako završi. I to čak i kao musliman, ali ne ostaje u vatri vječno i za uvijek. A prema tome vidimo ovdje kako ljudi su pazili neki muslimani, jel, da ne vedu neke, jel, na fitnu, na iskušenje. Što se tiče nas, ovo je zapisano, zabilježeno, ne i kad je Tirmizi još ovo zabilježio i prenosilo se, znači, iz generacije na generaciju i pamtilo se i pisalo se, tako da mi nemamo danas, nas to ne interese kako će ko šta shvatiti. Možemo da izaberemo neku situaciju, da ne ulazimo u najteže mesele, jel, pred ljudima koji su tek novi početnicu vjeri. Ima i zato da se priča ljudima, jel, da mogu shvatiti jezikom i da se pričaju pitanjima koji su im bitnija. Ali ništa se neće normalno ostavljati, nego mi ćemo odmah to spominjati. Nećemo mi čekati da ostarimo pa da uradimo ko što je radio Boju Ebu Ensar, radi Allahu anhu, on imao i razloga za to. Jel?
Da ne bi oni tumačili vjeru ko što onaj sihrbaz ruski tumačio, pa navodio i na grije, ne bi li se kajali. Jok, grije će se svakako desiti. Nego kaj se kad se desi, ja nemoj ga izazivati i namjerno ga činiti. Znači u onome kontekstu namjerno, normalno svi ljudi namjerno griješe, tako iz hadisa, to je namjerno. Nego ono namjerno od namjere, ono namjerno zato što je to namjerno da se suprotstavi čovjek Allahu subhanahu wa ta'ala njegove odredbi, a ne ono zato što je radi slabosti ili zato što je recimo kriv, ali slijedi svoju strast. Pa to znamo ono iz Kur'ana, da jedno znači grijeh, ono ko što počinje musliman, jeli, pa se kaja, drugo ono, oni, kad mu se kaže boj se Allah, onda ona namjerno griješi. Znači namjerno, jel to Allah zabranja, ja ću to namjerno raditi. Jel to Allah naredio, ja to neću zinad raditi. E taki su oni što se spominju u Kur'anu kao kafir, oni uholi nevjernici. Uhvati ga, znači ponos u griješenju. I to se spominju u suri El Bekara, znači. I o tome sam ajetu prije govorio o toj situaciji, idem sada dalje. Što se tiče ovoga jednoga pod 1120, to jeste 1220, a on je iskren prenosat hadisa s tim što je ponekad prilikom prenošenja hadisa griješio. Znači ovoga za 1220, ali to je za ovaj već drugi rivajt koji je slično prethodnom, jel? A poslije njega dolazi ovaj Omer el-Medini, Gufrenov štićenik, on je slab prenoslac hadisa, znači tako da ovaj rivajt sljedeći slabiji. A dalje ovaj je ocjenjen kao pouzdan i poslije njega isto ovaj drugi je kao pouzdan. Ali to je već što se tiče jer ovoga sljedećega hadisa. A to je od Anesa radijallahu anhu da je rekao, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada kaže, rekao je uzvišeni Allah, znači ovaj hadis kuci, čovječe, dokle god me budeš molio i dok se budeš nadao, ja ću ti praštati grijehe, ma koliko oni bili, neće se obazirati ni na šta. Čovječe, kada bi tvoje grijesi doprili do nebeskog horizonta, potom ti od mene zatražiš oprost, ja ću ti oprostiti i neće se obazirati ni na šta. Čovječe, u istinu da mi dođeš sa količinom grijeha koja bi ispunila prostor na zemlji i sretneš me, a nisi mi ništa smatrao ravnim, ja ću ti doći sa tolikom količinom oprosta. Znači, ne činiš kufr i širk. Ako ne činiš kufr i širk, možeš se pokat pod onim uslima što sam spomenuo iz onih ajeta i hadisa od prije. Znači, sve zajedno to ide, sve se mora gledati, a ne jedan dio sam uzeti vjere ili ne jedan dio propisa, nego moraju svi propisi odjednom. Doduše, ne moraju se svi propisi odnositi na svaku situaciju. To je poznato, jel? Ali čovjek, znači, mora da moli oprosta i to direktno dolazi, znači, u samim učenjem Kur'ana i dova i namaza, što se tiče onih zikrova, to dolazi, znači, svakako obavezno je to. Plus što čovjek ono čini neke velike grijehe, zlodjela neka, onda ima posebni znači, proces u islamu, znači poseban obred teube, pokajanja, kako se to radi jel? I kako se uklanjaju loša djela, između ostaloga i činjenjem dobrih djela. Znači, što se tiče da grijesi budu do horizonta, znači da budu ogromni grijesi, mi znamo znači, kako nekad neki veliki grijesi budu, kako nešto čovjek kaže, pa to bude ogroman grijeh, a ne misli da je nešto veliko. Isto tako čovjek nešto kaže dobro, pa to ogromno dobro djelo, a ne zna, nije čovjek svjestan da je to toliko veliko. Jel? Imamo i rivajete za to. Znači, ako je čovjek musliman, neće završiti i umre, znači neće završiti u džehennemu vječno i zauvijek, makar i otišao u džehennem i bio tamo jedno vrijeme. To je propis koji se vidi direktno iz ovoga rivajeta. Dalje. I ovo je poznato samo ovim senedom, ali evo vidimo da bilježi to i Ahmed u Musnadu i Darimi u Sunanu. Da je od Ebu Hurajre da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah je odredio da bude 100 stepeni milosti. Jedan stepen je spustio među sva stvorenja da njime osjećaju samilost međusobno, dok je 99 stepeni Allah zadržao kod sebe. Ovoj temi ima dosta hadisa, vidimo preneseni su kao što kaže i od Selmana, i od Džunduba, i od Sufjana, a ovo isto Hasanu Sahiju kako je ocenio Tirmidhi, a bilježe ga i Buhari i Muslim u Sahihima, pa sam ovaj hadis je prije spominjeno i objašnjavao što se tiče ovo 99 stepeni ili 99 vrsta milosti, sačuva Allah subhanahu wa ta'ala da se smiluje znači robovima i na sudnjem danu, Allah najbolje zna. Još ovaj jedan komentar. Kaže, onoga dana kada je stvorio nebesa i zemlju, Allah je odredio da postoji ukupno 100 stepeni milosti. Jedan stepen
Znači, ovo je došlo do štamparske greške, nemoj da neko misli da postoji riječ u našem jeziku što se zove STSTPN, nema to. On je spustio među svoja stvorenja i na temelju njega oni osjećaju međusobnu ljubav i samilost, dok je 99 stepeni on zadržao kod sebe kako bi im ukazivao svoju milost na ovom, a posebno na budućem svijetu. Znači, ovo za budući svijet je jasno. Sad kako ovo jedna milost, pa onda još od ovih drugih milosti da im ukaže i na ovome svijetu. Allah najbolje zna, jel? Subhanek Allahumma bihamdik. Ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejke.